O mandatu koji traje već 7 godina, ja sam bio nešto prije, dobro ste rekli. Naravno da je bilo puno dobrih stvari, ostavili su veliki strateški ciljevi, to je ulazak u euro i Schengen i naravno spajanje Hrvatske, Pelješki most koji sam naravno vodio ja kao ministar i Hrvatske ceste koje su bile investitor, to je zaista veliko postignuće, a i drugi prometni projekti koje danas provodimo u Hrvatskoj, ali Pelješki most bi naravno izdvojio jer on ima taj simboličan značaj spajanja teritorija i s druge strane on zapravo simbolizira prve godine članstva u EU, to je projekt koji je evo, zaista imao europsko financiranje, mislim da smo ga dobro odradili. Nije bilo lako ovih 7 godina, vi znate da smo imali mnoge izazove od korone koja je eto, dugo trajala i imali smo, to je, sve nas je to u tom trenutku iznenadilo, pa potresi, oba potresa i onda ova energetska kriza i rat naravno u Ukrajini koji je napravio poremećaj u mom resoru koje ja vodim kad govorimo o provedbi velikih infrastrukturnih projekata. Tako da nije bilo dosadno, nismo imali vremena puno za neka druženja, za neke ljepše one životne situacije, ali dobro, to je tako.